أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله قال الله جل شانه وغسبدار وسيه سيئة ونكا سلامة السلام نأشتل سيئة محمد صلى الله عليه وسلم نيكو چاسنو پورد سبلمنة أصحابه إن سوى أنا زلوب لنيك و قرآن كريم Ova sura se zove sura Gafir, onaj koji prašta Allah, koji mnogo prašta. A? Gafir koji prašta, onaj koji malo grijeha ima ime, a onaj koji ima malo više grijeha, za njega ide drugo ime, Gafur. Allah, ako, malo, za onoga ko malo više griješi, za njega ovo drugo ime ima Allah, Đelešanu, oprosta. A za onoga ko još zaglibio dalje, Gafar. Još više, Allahu akbar. Onaj prvi je zalim. Vidite sad ovo. Onaj drugi je zalum. Ko malo više zulum čini. A onaj treći zalam. Ko mnogo zuluma čini. I za sve tri kategorije Allah kaže, pokajte se. Allah ima za sve tri kategorije oprosta, subhanallah. Ova sura se zove još i sura mu'min. Zapamte, negde baš piše. Čak i prevedena vama kao mu'min, jel da? Vam gafir piše, a mu'min. Znači, ova ima dva naziva, ova sura, što? Znači, mu'mine, ti si na potezu, gledaj sad ovo. Znači, ti ćeš nailazit, koje mu'min ima patnje goleme, na ahiretu blistat će sreće. Znači, saburi. Ova sura uči vjernika kako da izdrži, nek mu je na um Jasin. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, sura Jasin, šta sve nudi, šta mu govori, šta ga sve očekuje. Nek saburi, ne budi izdržljiv. I kad bude grijesio, nek se sjeti gafira. Allahu akbar. Onoga koji prašta, subhanallah. I čega ćeš se još sjećat na putovanju? Kad griješiš i tako kad se desi da pogriješio, šta sam zaglibio, znaš, ne mogu ja više. A šeitan ti se rekao, ma vidiš da ti nije tebe do islama još, ma nemoj ti, nemoj ti klanjati to. Ma vidiš da ti ne umiješ ti još, ma da ti malo još malo uživaj vam. Ti se izigravaš, ti se, ovo šeitan, ej, šeitan ga odrekne. Mišli, ti se izigravaš sa Allahom, ba. Ne možete, bolje ti napusti namaz. Ne namaz, mislim, nije do tebe. A svi znaju da ste ovo krao, da ste ovo, znaš, gdje će sad tići, nema? Jok, tebe ne htješi šta? Sedmi ajet ove sure. Meleki, svi oni koji su oko Arša, oni, kaže, veličaju Allaha, zikri ga čine konstantno, nema laksaju. I oni, kaže, vjeruju Allaha, ali šta još rade? Njihova zadaća je, oni, kaže, konstantno mole za vjernike i kažu, gospodaru naš, ti tvojom milošću obuhvataš sve. Tvoja milost tolika. Oprosti onima koji se pokajali, ja Allah. Kad ti pogriješiš, meleki tad svi meleki oko Arša kažu, ja Rabbi, oprosti mu, ja Rabbi. I kome još? Vatabi'u sabilaka, i onima koji slijede put Muhammedov. Allahu, zaštiti džehennemske patnje. Svi meleki oko Arša mole za tebe. Nemoj da malaksaš, brate, kad pogriješiš. Nemoj se to zašeta kad kaže, nemoj bo u džami ići, kad saznaj da si ti to uradio. Može, može u džami, šta? Bore da se ovdje crvenim nego tamo na onom svijetu. Uradio sam i priznam. Musa alejhi selam, ništa nije bilo teško da kaže. Da kao rekao Firaun, šta ba ti mene pozivaš? Ti mene došao da pozivaš, ti ubio čovjeka tamo. Firaun, pa ti si bio vahinak. Ma jesam, jesam, stvarno bio, za mi? Šta sad? Allah me počesti, idemo dalje, ba, nema vremena. Nemoj, nije tragedija da padneš u blato, brate, dragi sestro. I ustaneš, opereš se, okupaš se, istuširaš se, nastaviš dalje, obučeš drugo dijelo, ajmo dalje. Tragedija, padneš u blato i ko patka ti tu, ono što dođe i onda što fali, ja sam inače ovako, od kako znam za se. Gdje ću ja sad klanjem? Dalje ide dova njihova, šta još mole, meleke, vi se mole za nas, kad pogriješimo, a? Gospodaru naš, uvedi ih, kaže, u dženneske vrtove, kojim si obećao. I pretke njihove, vidimo sad, oni se mole, Allahu akbar, i za naše dede i nane, oni se mole, meleke. I pretke njihove, i žene njihove, i potomstvo njihova Allahu. E, Allah, ne, Allah, ne odbija domu meleka. Oni su čisti. Ti si u istinu silan i mudar. Vidite sad kako završavaju ajde. Evo, ti si silan. Znači, ako neko namjerno neće da mu ti oprostiš, pa on sam sebe pogriješi i on kaže, nisam ja za vjeru. E onda ti radiš sa im šta god hoće, Arabi. Allah. Znači, nemoj gubit nadu, rečeno ti malo prije. Roboj moji, nemojte gubit nadu, Allahu milost.
a ti si mudar, ti znaš, mi ne smijem više da se bunimo koliko smo se bunili kad treba da stvoriš Adama. Sad me neke drugačije malo, ele, sad kada ti si mudar, ti znaš, onda su rekli, ja ne bi znači svrt nekoga ko će prilijevat krv. A sad? Sad malo drugačije, malo tako. A mi dana vaki imu se ja, zaštiti ih, kaže, ružnih dijela Allahu, meleki mole za nas. O, kako zna da tišti grijeh, nismo ni svjesni. Kako on zna rane da pravi, ja Allah. Sad izlaze knjige, da vidite kakve knjige. Ima jedna knjiga izašla fina. Govori tamo o namazu, šta se sve dešava kad čovjek klanja, ako je na ruku, na seždi, i na kijamu, ja Allah. Kako se izbacuje i duhovno i ovo fizički. Kako se oni toksini, te ove, šta izbacuje Allah, znači to? Samo da bi ti normalno disao, da normalno živiš u životu. Zato ti Allah dao namaz. Kaže, ti smo se smilova Allahu, onom koji ima ružna djela pa se pokaje, ti smo se smilova tvoje milošu. E, moram još ovo. 13. ajet. On vam pokazuje ajete svoje. Ispušta vam s neba. Šta? Rizk. A, nije ovo krompir, zapamte, ono s neba. Nego rizk. To je ono što smo rekli ženama specijalno kad dolazi. Kad su one ponisne i pokorne i postošne. Pazite ovo. One dobijaju, kao što je Marijama dobijala rizk direkt od Allaha. Zapamte tamo. Imaju opskrbe koje, kaže, pod nefaka. Znaš, no, ide, znaš, no, moraš uzrok da bude uzrok. I kaže, i uzrokom ga i dobijate, znači melek ti ga donese, znaš. Kao što i uzrok uzmanje duše uzma Azrael nekima, a nekima Allah. A i ode, znači, ti radiš, Allah ti daje, a? Na faku. Ali risk direktno Allah ti da. I kaže, i on vas pušta risk. E vi se vršite tako ajta. Vama je te vekeru ila meni unib. Pouku će primiti samo munib. No je Munib, fino ime Munib, ne divajte fino je Munib, a ne Tingling ime je. Nako ime, kako zove Svendin ime. Znači ime, gdje tu Svendin? Što znači to, brate? Pa to je onaj dansko-bosansko, muslimansko. Kako? Sven je mlad, a din je vjera, pa sam Svendin. Ja, ova, vidi kombinacije, ja. Svendin. Sven znači... mlad. Ko bi bio mladi musliman. Da ga Allah nagradi. Imao je namjer lijepo. A ipak je razmišljao, pa mi je bilo žao, jel da? Svendin. Stvarno. Hajde. Kaže, Munib će primiti sigurno pouku. Zato Allah kaže, vidite sad ovo, odno vjernicima. Fad'ullaha muhlisine lehuddin. Dozivajte Allaha iskrenim vjerovanjem. Vidite ovo sad. Znači, budite Munibi u životu. Vidite ovo, makar mrsko i krivo bilo kjafirima. A znam zašto krivo? Tad oni pogotovo vama kjafiri ne mogu ništa kad ste vi iskreni. A sve što vam čine, samo zbog šupljina vaših, eto. Nemoj se onda bunt, pa što sam kome skrivila i skrivio? Eto, pitaj malo, svi znaju da sam dobar. I dobra. Molim Allah, Đelešanu, da nas učine od onih koji će se družiti s Kur'anom i proučavati ga ispravoditi ga u praksu i molim ga da nas počasti preživljenjem u društvu Muhammeda s.a.v. Amin, arab, salavat, selam, na Rasulullah s.a.v. njegovu času u pored sve ashabri, da je l'al-Fatih.